Добро вечер на сите, драги гости, на првиот ден од 5 вечери на представувањето на Босанска-Херцеговачката кинематографија. Ова е еден од проектите што го правевме со најголем мерак. Имаме 5 одлични филмови, имаме Оскаровец, имаме Венецијански победник, имаме 5 гениални филмови кои што имаат оставено длабоки траги на кинематографијата на Балканскиот регион. За некои од филмовите, за повеќе од филмовите не треба да се зборува многу, меѓутоа би сакал да спомнам дека и оние чии наслови можеби помалку ги знаете, како што е филмот Глув барут на Бата Ченгич, еден од најголемите босанско-херцеговски режисери, или филмот Жена со крајолик, се прекрасни филмски остварувања кои што никого нема да остават равнодушен. Вечерва имаме чест со нас да биде Девлета Филиповиќ, директорката на Босанско-херцеговачката кинотека, на која сум и исклучително благодарен за одличната соработка. И со нас е представникот на Босанско-херцеговачката амбасада во Македонија, отправник послова е неговата функција, не знам тоа како се преведува на македонски, меѓутоа, значи со нас е Јасмин Гагула. Јас прво би ја поканел Девлета да ви се обрати, а после тоа кратко враќање од Јасмин. Повели Девлета. Dobar večer. Cijenjeni posjetitelji, drago mi je da vas mogu pozdraviti u ime javne ustanove Kinoteka Bosne i Hercegovine iz Sarajeva, čiji sam direktor i povodom realizacije programa Nedelja bosansko-hercegovačkog filma u Skoplju, glavnom gradu Makedonije. Zahvaljujem se Ministarstvu za kulturu Republike Makedonije i ambasadi Bosne i Hercegovine u Skoplju, kolegama iz Kinoteke Makedonije koji su pomogli da se ovaj program realizuje sa direktorom Kinoteke Makedonije Vladimirom Angelovim. Prilikom jednog susreta dogovorila sam saradnju i to tako da prikažemo filmove iz Bosne i Hercegovine, a potom će Kinoteka Bosne i Hercegovine biti domaćin dana makedonskog filma u Sarajevu. Poznato nam je da postoji zanimanje publike za ove filmove. Zbog zajedničke prošlosti koja nas povezuje i potrudili smo se da odabir filmova bude što bolji. Prvi film koji će se prikazati, koji ćete večeras gledati, je Ničija zemlja, koji je režirao Dani Stanović, jedan dobitnik je Oskara na 74. dodjeli nagradi za najbolji film van engleskog govornog područja u 2002. godini. Ta prestižna nagrada i tema filma iz ratnog perioda iz 1992. i 1995. i događaje na prvoj liniji fronta i sukob u Bosni i Hercegovini opredijelila nas je za ovaj film. Završetak filma sugeriše neriješeno je dileme šta dalje, to se nažalost nastavlja, je li tako? Film Sjećaš se Doli Bel prvi je film režisera Emira Kusturice i dobitnik je nagrade Zlatni lav na Venecijanskom festivalu davne 1981. godine. Film je prikaz socijalističkog ambijenta, jednog vremena i ljudi u njemu, i to je periferija Sarajeva i malo zapada, Italije na filmu i u mašti ljudi koji su živjeli u tom nekom periodu. Moramo priznati da je bilo drugačiji sistem nego sada, pa tako da nije bilo ni globalizacija, utjecaj zapada je bio malo drugačiji nego sada. Tema filma je rat, ali i drugi svjetski rat, i film je režisera Bate Čengića, čiji je naziv Gluvi barut, i vjerovatno niste imali često priliku da čujete za taj film. Snimljen je 1990. godine, znači neposredno pred početak ponovno sukoba, opet je tema bila ratna iz nekih perioda Drugog svjetskog rata.
Film je snimljen po dijelu pisca Branka Čopića i govori se o sukobu dvije ideologije, partizanske i četničke u jednom zabačenom bosanskom selu. Neriješene dileme ostaju kao i slutnja nekih novih sukoba, tako je bilo i tako se nažalost nastavilo. Jel? Velika je tu bitka za ranjenike, spašavanje ranjenika, partizana. Iz njemačkog Obruča tema je filmskog spektakla Bitka na Neretvi, za koji ste vjerovatno čuli, neki su ga možda i gledali nekad davno, nije loše da ponovo pogledate, film je divan. I glumci koji su glumili, to su velika imena tog vremena, Jules Briner, Herdi Krieger, Franco Nero, Orson Welles, Silva Koščina i velika glumačka imena ex-Jugoslavije, Milena Dravić, Kole Angelovski i tako dalje. Na kraju sedmice bosansko-hercegovačkog filma bit će prikazan film koji prikazuje ambijent i mentalitet seoske i bosanske sredine, čiji je naziv Žena s krajolikom. Jedini je film rano preminulog režisera Ivice Matića iz 1976. godine, po kojem je inače ustanovljena nagrada koju Udruženje filmskih radnika dodjeljuje zaslužnim članovima. Film je veoma zanimljiv i Emir Kusturica je rekao da bi najviše volio da s tim filmom bude sahranjen. Toliko mu se sviđa i toliko je dobar. Kratak je i vrlo dobar film. Voljela bi da prisustvujete ovim filmovima, zaista ćete imati šta lijepo da vidite. Zahvaljujem se na posjeti i vjerujem da ću uživati. Dobro večer, poštovani direktor Gelov, poštovana direktorice Filipović, prije svega dobrodošlica direktorici Kinoteke Bosne i Hercegovine u Makedoniju, gospodinu direktoru zahvalnost na organizaciji, na spremnosti za uspostavljanje saradnje sa Kinotekom Bosne i Hercegovine i također izražavam nadu da će, uvjeren sam da će ova uspostavljena saradnja biti nastavljena. Naravno očekujemo sa filmovima makedonskim u Bosni i Hercegovini. Ja bih zaista u ime ambasade Bosne i Hercegovine izrazio zadovoljstvo jer imamo priliku da vidimo u reviju najpoznatijih BiH filma, ima tu mnogih drugih. Ili da će publika u Makedoniji, što ste vi rekli, mnogi su možda već vidjeli filmove, ukoliko nisu super da vide, ostali da se podsjete. I ja na kraju samo da se zahvalim svima vama koji ste tu i da vam zaželim da uživate u filmovima i to je to toliko od mene. Hvala.